Izmjenama i dopunama zakona o javnim putevima, koji je usvojila Narodna skupština Republike Srpske, vozače na autoputevima u Srpskoj očekuju stimulativni modeli plaćanja putarina, među kojima su i jeftinije putarine od 15% do 25%. U Ministarstvu saobraćaja kažu da na ovaj način žele da podstaknu vozače da ne izbjegavaju autoputeve. Vozačima koji svakodnevno koriste autoputeve u Srpskoj do kraja oktobra bi trebalo da bude olakšano i omogućeno jeftinije putovanje. U ministarstvu navode da će vozači na raspolaganju imati dva stimulativna modela. Prvi su pretplatne karte koje će važiti za putničke automobile i vozila poput motocikala i mopeda. Popusti će se odnositi samo na elektronsku naplatu putarine. Cijena te karte će biti 40 puta cijena na toj relaciji, recimo od Prnjavora do Banja Luke, cijena od Prnjavora do Banja Luke puta 40 i to je recimo cijena mjesečne karte. Godišnja karta je po istom principu, znači cijena te relacije puta 400, s tim da godišnja karta neće biti vezana za kalendarsku godinu, nego ukoliko kupite u maju, vrijedit će do maja iduće godine. Po ovom modelu mjesečna karta za putnička vozila na relacijama Banja Luka-Prnjavor bi iznosila 160, a Banja Luka-Doboj 280 maraka, godišnja od 1600 do Prnjavora, a 2800 do Doboja. Mjesečna i godišnja karta za relaciju Banja Luka-Gradiška trebalo bi da bude poznata do kraja mjeseca, kada će vlada donijeti odluku o visini putarine na ovoj relaciji. A da bi vozači koristili ove povlastice, u automobilu moraju da imaju tag, odnosno uređaj za elektronsku naplatu koji košta 40 maraka. Pojedini vozači smatraju da će im na ovaj način biti olakšano plaćanje putarine i omogućeno kraće zadržavanje na naplatnim kućicama. Olakšat će mnogo, a i ujedno će ovaj put rasteret vamo, stari put. I normalno da će nam biti bolje i brže ćemo stizati u Banja Luku ili gdje već idemo. Pa normalno, bit će manja gužba kroz Laktaše i sva regionalna mjesta. Druga vrsta stimulativnog modela, odnosno mogućnosti da vozači ostvari popust, je i sada u primjeni i iznosi 15%. Dakle, vozači koji imaju tag uređaj te elektronski uplate, na primjer 100 maraka putarine, za trošenje dobijaju dodatnih 15 maraka. Do kraja oktobra, navode u resornom ministarstvu, stimulativni popust bi trebalo da se poveća do 25% i odnosit će se na kompletnu mrežu autoputeva u Srpskoj. Ova dva stimulativna modela trebalo bi da budu u funkciji krajem mjeseca, kada se očekuje da zaživi i zatvoreni sistem naplate na pravcu Banja Luka-Gradiška.